Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem videu ćemo govoriti o kasino igrama, točnije kreirat ćemo jednu top listu 10 najboljih igara. No tu listu će činiti 10 najboljih igara provajdera pod imenom Pragmatic Play, za kojeg ste sigurno već čuli. Za kreiranje ovog popisa nismo se bazirali na samo jednu značajku, već smo uzeli u obzir gotovo sve značajke jedne kasino igre, što znači da smo se osvrnuli na RTP, tematiku, bonus značajke, koncept igre i još mnogo toga. Sada, bez previše duljanja, pogledajmo koje su se igre našle na našem popisu. Za kraj videa vrijedi napomenuti da se ovdje radi o našem osobnom izboru 10 najboljih igara, a u opisu videa vam ostavljam link na članak u kojem smo nešto detaljnije objasnili svaku od ovih igara i to zašto se našla na našem popisu. Za sad bi to bilo to, a ako vam je draga ovakva i slična tematika, pozivam vas da se besplatno pretplatite na naš kanal. Do idućeg videa želim vam puno sreće i podsjećam vas da igrate odgovorno.